Hvala dragom gospodaru na njegovim neizmjernim blagodatima. Molimo ga njegovim najvećim imenom da spoznamo njegove blagodati, njegova davanja u toku njihovog trajanja, da nas sačuva dana kada ćemo neku od njegovih blagodati, neku od njegovih Allahovih davanja spoznati tek onda kada je budemo izgubili. Salavati, selam, mir i spas našem pejgamberu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj časnoj i plemenitoj porodici, njegovim časnim i plemenitim ashabima i svim ljudima koji su kao muslimani preselili na budući svijet. Svjedočimo da nema drugog Boga osim jednog jedinog Allaha dželešanuhu i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Božji rob i Božji poslanik. Molim uzvišenog gospodara da s ovim svjedočanstvom živimo, radimo i preselimo na budući svijet. Draga i poštovana braćo, vrlo često u današnjem vremenu čovjek sebi postavlja pitanje, razmišlja o njemu, zašto na ovom svijetu, zašto na dunjaluku ne možemo imati sve što poželimo. To pitanje vrlo često bude tema razgovora između omladine, razmišljanja omladine, pa i starije populacije. Odgovor je, draga braćo, veoma jednostavan. Zato što smo robovi. Zato što smo Allahovi robovi. Samo Allahova volja se u potpunosti realizira. Samo je to Allahovo svojstvo i samo je to njegova mogućnost. I Allah dželešanu u tome nema ortaka. Ono što ti i ja treba da znamo jeste da smo robovi. Robovi Allaha dželešanuhu. Robovi koji trebaju da traže od svoga gospodara ono što im treba. Pa ako im se ne udovolji, šta onda? Treba da budemo strpljivi i da prihvatimo Allaha dželešanuhu odredbu, jer na ovom svijetu, to treba da znamo, niko nema sve što želi. Na dunjaluku nema niko sve što poželi. I svi mi za nečim žudimo. Ono što mi kao vjernici treba da shvatimo jeste da postoji razlika između dženneta i ovog svijeta. Na ovom svijetu, ponavljam, niko nema sve što poželi. Svi mi imamo neku muku. Sve nešto nas muči i borimo se tako kompletan svoj život. Ali uzvišeni gospodar je obećao da će u džennetu, onaj koji uđe od nas, ako Bog da, imati sve što poželi. To je obećanje uzvišenog gospodara. Da imamo sve na ovom svijetu, onda džennet ne bi, draga braća, imao smisla. Svako od nas, dakle, na ovom svijetu ima neku muku. Allahov rob, mi nekad želimo nešto. A uzvišeni gospodar po tom pitanju ima svoju nakanu. Ako se naša želja slaže sa Allahovim dželešanuhu željom, onda ćemo to i dobiti. Ali bit će opet onako kako uzvišeni gospodar želi. I onda čovjek ima dvije mogućnosti. Prva je da bude zadovoljan sa odredbom uzvišenog gospodara na onom što ima, što je dobio. I druga stvar jeste da ne prihvata to i bude u tjeskobi. A ako se opet ne pokaje zbog toga što nije prihvatio odredbu uzvišenog gospodara, ako se ne pokaje, njegova tegoba će se nastaviti na budućem svijetu. Sve dok se ne pokaje za ono što nije prihvatio odredbu uzvišenog gospodara. Draga i poštovana braćo, svi mi treba da znamo da sreća nije imati sve što poželiš. Nije uvijek sreća imati i kuću dobru, nije uvijek sreća imati i auto dobro i ono sve što poželimo da mi imamo. Potpuna sreća, a to će nam svi kazati, jeste da budemo zadovoljni sa onim što imamo. Ako nisi zadovoljan, dakle da imaš sve, ako nisi zadovoljan s tim, opet nećeš biti sretan. I ono zbog čega čovjek može da žali po pitanju evo odredbe uzvišenog gospodara, odnosno može da žali zbog dijela koje možda nije učinio. Gdje trebao si možda da dadneš sadaku, a nisi, trebaš da žališ za tim. I završit ću, draga braćo, sa kuranskim ajetom i hadisom, hadisi kucijem Allahog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, o kojoj možda treba dobro da razmislimo. Allah dželešanuhu kaže, ne volite nešto, u suri Bekare, ne volite nešto, a ono bude dobro po vas. A nešto volite, a ono bude zlo po vas. I Allah dželešanuhu na kraju poručuje, Allah zna, a vi ne znate. Allah dželešanuhu preko svoga poslanika u hadisi kuciju također kaže, onaj ko ne prihvati moju odredbu,
moju raspodjelu i ne strpi se na iskušenjima koje sam mu dao, neka sebi traži Boga, gospodara, mimo mene. Ja molim uzvišenog gospodara da budemo od onih koji prihvataju Allahu i Đelešanu odredbu. Molim uzvišenog gospodara, ako Bog, da budemo sretni i na ovom i na onom svijetu. Amin.